Rentlio, što je Rentlio? Pa evo, ja vjerujem da svi koji nas sad prate da su nas vjerovatno, a u turizmu su da su vjerovatno morali na Rentlio naletiti u zadnjih nekoliko godina. Rentlio kao takav je dakle sustav, računalni sustav u cloudu za upravljanje turističkim objektima, od hotela, hostela, iznajmljivača u smislu obiteljskog smještaja, apartmana, soba, do pomoći dakle multi-property menadžerima, kako ih mi zovemo, dakle profesionalnim upraviteljima apartmana koji upravljaju tuđim apartmanima na više lokacija. Kao takav Rentlio zapravo objedinjuje sve te neke procese unutar turističkog objekta koji su zapravo potrebni za redovito poslovanje objekata, od property management funkcionalnosti do channel management funkcionalnosti, booking engine-a, mobilne aplikacije i svega što one objedinjuju. Ukratko, naša je želja zapravo da kad bilo koji gost dođe u bilo koji kvalitetniji objekt u Hrvatskoj, a ne samo u Hrvatskoj, da je sustav koji se nalazi na recepciji, koji se nalazi na mobitelu od strane domaćina, da je taj sustav Rentlio, jer kroz Rentlio vi radite od check-ina gosta do izdavanja računa, sinkronizacije cijena, raspoloživosti restrikcija na online portalima, do integracije sa vlastitom web stranicom za primanje instant direktnih rezervacija i